Dobar dan svima. Zakazali smo ovu konferenciju za novinare iz dva razloga. Kao što znate, sezona druge muške lige u košarci je završena. Mi smo je u toku ove prošle nedelje malo analizirali sa na upravnom odboru, bio je tu izveštaj trenera i u principu smo zadovoljni i seniorskom sezonom i uopšte sezonom, dakle, kompletnog košarkaškog kluba Pirot, uključujući sve manje selekcije. Ciljeve koje smo postavili na početku sezone su ostvareni. Bilo je, dakle, dobrih mečeva, dobre atmosfere, dosta publike, dosta pobjeda, nažalost puno problema, ali sve smo to na zajednički način sa stručnim štabom i sa igračima premostili i jednog trenutka se te poteškoće sa kojima smo se suočavali su odrazile i na atmosferu i na rezultate. Kada je to tako, obično se kaže da se sa završetkom nove sezone već sutra nam kreće u razmišljenju u pripremu nove takmičarske sezone. Mi smo, kažem, pre neki dan imali upravni odbor i jednoglasno smo odlučili da, naravno, saradnju nastavimo sa Markom Spasićem i za novu sezonu, dakle on je na sednici upravnog odbora, da kažem, izabran ili saradnja produžena i za sezonu 2017-2018. Tako da će on predvoditi naš seniorski pogon u novoj sezoni. Sve ovo daje, znači i oko ciljeva, oko same ekipe, oko rostera, ima vremena, dakle, leto je pred nama, ali smo mi već obavili razgovore sa skoro svim prvotimcima na kraju sezone i, da kažem, način neki dogovor i saglasnost postoji i sa našim, sa njihova strana, da se saradnje, dakle, sa većinom igrača nastavi i u nove sezone, tako da očekujemo da ne bude mnogo turbanje ekipe, da eventualno nadomestimo na boljim pozicijama gde stručni štab proceni i da u novu sezonu uđemo još jače i sa možda i nekim jačim ambicijama, ali o tom potom. Dakle, to je jedna tema, a druga tema, ja bih najavio da smo također doneli odluku da naš klub učestvuje u takozvanoj letnjoj ligi, koja se igra u toku maja i juna meseca, dakle, seniorsko takmičenje u pitanju. To je jedna, da kažem, najniži stepen takmičenja iz kog se tokom leta, dakle, dobije jedan učesnik druge srpske lige Istok. Pet ekipa je prijavljeno, mi, naš jedini cilj i jedini motiv učešću u prvoj ligi jeste da razigramo naše domaće igrače, naše mlade igrače, to će biti praktično spoj juniorsko-kadetske selekcije uz par iskusnih igrača iz prvog tima, kao što su Borko Đorđević i Bojan Jovanović, dakle, najveći je cilj biti do tih osam utakmica sa prilično, da kažem, jakim, ali prilično dobrim ekipama, dakle, dobiju te minute u seniorskoj košarci, da kroz tih osam utakmica i kroz treninge koje će se, dakle, raditi u toku maja i juna meseca, da još spremniji ti mladi igrači budu na početku nove takmičarske sezone u drugoj ligi. Na kraju, samo da ne zaboravim, ja bih iskoristio priliku da u ime košarkaškog kluba čestitam klubu malog fudbala Pirot na ulasku u prvu ligu, povratku u prvu ligu i ženskom rukometnom klubu. Mislim, to još uvijek nije zvanično i praktično jeste. Takođe, povratku u Super B ligu i mislim da uz te dve ekipe, uz našu, dakle, košarku i naravno radnički tu u saveznom rangu, da će ljubitelji, odnosno ljubitelji sporta u Pirotu imati prilično, da kažem, i veliki izbor za uživanje u novoj takmičarskoj sezoni.